sve se više nameće pitanje da li je to suštinski ekonomski projekat ili je to više politički projekat. Kakav je vaš osjećaj? Moj stav je da je ekonomski projekat potencijalno za Zapad. Za nas nije nikakav ekonomski projekat jer su koristi od toga vrlo male. I što najgore od svega ne vidi... Male. Male su u smislu najbolji proračun koji je Rio Tinto sam dao je 1,9 milijardi dolara da će biti efekt na Srbiju, što je otprilike 3% BDP-a. A onda je Siniša Mali rekao će biti 12 milijardi i 10-12. Počeli su da pričaju, da licitiraju, što znači da se s naše strane naduvava namjerno ekonomski značaj tog projekta koji u stvari ne postoji. Ako vi Postoji bilo kakav dokument koji ukazuje na to kakvi će biti ti neto ekonomski efekti? Postoji studija Rio Tinta koja onda može da se analizira. To je jedina studija. Ja je nisam analizirao. Znam ljude koji jesu. I jedino što se zna je kolika bi bila rudna renta na te bazi tih projekcija. I ono što se zna također da je po sadašnjim cenama litijuma neisplativ taj projekat. Tako da vidjet ćemo šta će da se dešava dalje. Ali, ajde da kažem, za Srbiju i on donosi, ako donosi neki prihod, on je suviše mali u odnosu na rizik